Poštovani gledalci, pratite Pljevaljsku hroniku za nedelju 21. jul. Na početku hronike naslovi dana. U petak 19. jula akcija čišćenja Otilovićkog jezera uspješno realizovana. Iz organizacije Korak sa naukom najavljuju za 22. jul u Pljevljima veliki planetarijum koji stiže iz Beograda. 21. internacionalni festival tamburaških orkestara 26. i 27. jula u Bijelom polju. Nastupit će i gradski tamburaški orkestar Pljevlja. Milenko Šarac na večeri satire u Nikšiću. Rukometna juniorska reprezentacija posljednja na evropskom prvenstvu. Rudarevi igrači igrali solidno. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i vruće, popodne na oblačenje. Akcija čišćenja Otilovićkog jezera uspješno realizovana. Organizator akcije NVO za živi selo uz podršku opštine Pljevlja, a učešće u akciji uzeli su Vojska Crne Gore, Sportsko-ribolovni klub Lipljen, Služba zaštite i spašavanja, Turistička organizacija Pljevlja, kao i ribari koji posjeduju čamce i građani Pljevalja. Aktivnost je realizovana u okviru projekta koji sufinansira Ekofond, Fond za zaštitu životne sredine Crne Gore, u okviru projekta Zaštita voda gornjeg toka rijeke Ćehotine. Iz Otilovićkog jezera se koristi voda u najvećem dijelu za vodosnadbijevanje Pljevalja, ali posljednjih godina ovo jezero sa vidikovcem Meandri Ćehotine je sve više popularno i kao značajan turistički reper opštine Pljevlja za razne vidove aktivnosti na vodi kao što su kajaking, ribolov itd. No i pored toga što su ljudi dobro upoznati sa ogromnim značajem ove akumulacije za čitav grad, smeća ima na sve strane. Nažalost, teško se može sve očistiti, a u vodi koju ostavljamo budućim generacijama nalazi se širok spektar otpada, od plastike preko metalnih buradi pa sve do odjeće. Ideja za akciju čišćenja rodila se u nevladnoj organizaciji Da zaživi selo. Na primjer, nizvodno od grada je to sve 5 puta više ili čak i 10 puta više te količine smeća. Nažalost, to je odraz naše kulture ili nekulture na samih građana. Najviše ovog smeća što je danas prikupljeno je plastika, razna vrsta plastike, međutim ima i buradi, i hemije, ne znam ni ja, čak guma. I nažalost, većina tog smeća dolazi od naselja uzvodno, tako da bi malo svi trebali da se pozabavimo i edukacijom tih mještana i opština i vodovod i elektroprivreda koja upravlja ovom akumulacijom i mi ribolovci da se što manje baca tog smeća jer iz ove akumulacije građani Pljevalja piju vodu. Nažalost, nismo sve i čak je nemoguće da u toku jednog dana možemo sve kompletno očistiti. Ostalo je još smeća, to ćemo još u nekoj narednoj akciji, ali ovo danas što je realizovano je velika stvar. I želio bih da se zahvalim Vojski Crne Gore, Službi za zaštitu i spašavanje opštine Pljevlja, Sportsko-ribolovnom klubu Lipljen, kao i opštine Pljevlja, uz čiju podršku smo isto realizovali ovu današnju aktivnost. Veliki doprinos uspješno realizovanoj akciji čišćenja Otilovićkog jezera dali su pripadnici Vojske Crne Gore, Službe zaštite i spašavanja, kao i članovi Sportsko-ribolovnog kluba Lipljen. Smeće ima dosta, učestvovali smo u akciji od jutros. Ima dosta smeća, dosta rada, dosta muke, tu je bila i vojska i mi, i ribari. Mnogo je bolje bilo građani, mnogo manje ovo bacaju i da pale, bacaju, ljudi su tako neodgovorni, poslije neodgovornosti, puno rada i truda se uloži da bi se to dovelo u neko normalno stanje. A iz ove akumulacije mi pijemo vodu? Tako je, tako je, tako je. Tako da apelujemo. Ne samo mi, nego i oni koji bacaju isto piju vodu. Dakle, njihova djeca i naša djeca. Tako, ne znam da li su svjesni toga. Uglavnom, akcija je prošla dobro, dosta smo smeća skupili u jednoj dobroj atmosferi, drugarskoj. Akcija čišćenja je uspješno završena, možemo reći. Međutim, ono što je nažalost činjenica, ne možemo mi očistiti koliko ljudi mogu baciti smeća. Ali ipak vrijedno je i ovo što se uradi i zaista mnogo, mnogo je danas raznovrsnog smeća pokupljeno od plastike, metala, buradi i tako dalje. U akciju su bili učestvovali i vojska i vatrogasci, pa evo da čujemo, Envere, je li bilo teško i lijepo je vidjeti makar ovako malo kad se očisti.
Pa, akcija, što ste vi rekli, završeno uspješno. Što se tiče ribolovnog kluba koji učestvuje, tu je bila i vojska i vatrogasci. Nadam se da smo doprinijeli koliko toliko čistijem jezeru, jer smo čistili jezera od glave, jezera do brane. Znači, uspjeli smo jedan dio baš da saniramo, ostalo je još možda nešto, ali nadam se u sljedećih dana da ćemo i to uspješno završiti, da dovedemo jezero kako valja i kako građani mogu da uživaju, da iziđu na izlet i da uživaju u ovoj ljepoti prirode. Akciji čišćenja Otilovićkog jezera prethodila je aktivnost na mapiranju nataloženog otpada na obalama jezera u saradnji sa predstavnicima Sportsko-ribolovnog kluba Lipljen. Iz organizacije Korak sa naukom najavljuju za 22. jul u Pljevljima veliki planetarijum koji stiže iz Beograda. Svi osnovci i srednjoškolci imaće priliku da besplatno budu dio najsavremenijeg planetarijuma u regionu koji će biti postavljen u holu sportskog centra ADA. Mobilni planetarijum predstavlja veliku kupolu savremeno nastavno naučno-pedagoško sredstvo koje na veoma efektan način demonstrira izgled, kretanje i osnovne elemente nebeske sfere, slikovit prikaz 88 sazvježdja, orijentaciju u prostoru, tijela sunčevog sistema i objekte dubokog neba, magline, zvijezdana jata i galaksije, saopštili su iz NVU Korak sa naukom. Svi prijavljeni raspoređeni u grupama bit će unutar planetarijuma i na magičan način doživjeti galaksije, svemir, planete. Osim toga, svi će imati priliku i da vide odijelo kosmonauta, rakete i još mnogo toga. Pored planetarijuma za sve radoznale đake i studente, na platovu ispred sportskog centra ADA održat će se i sajam tehničkih fakulteta. Prijave za prisustvo planetarijumu otvorene su za sve osnovce i srednjoškolce, a broj mjesta je ograničen, kazali su iz KSANA. A naša preporuka je da ih zapratite na društvenim mrežama, Facebooku i Instagramu kako biste na najjednostavniji način obezbijedili sebi uživanje u posebnom doživljaju svemira. Još jednom da napomenemo, od 22. do 29. jula Pljevlja će biti centar nauke, mjesto gdje se na potpuno novi zanimljiv način pristupa učenju jer će u tom periodu biti održana peta inženjerska škola nauke u organizaciji KSANA. Ove godine 30 polaznika imaće priliku da sa iskusnim, afirmisanim timom iz KSANA pomjeri granice svoga znanja. 26. i 27. jula biće održan festival tamburaških orkestara u Bijelom polju, na kojem će učestvovati Gradski tamburaški orkestar Pljevlja. Pokrovitelj festivala je opština Bijelo polje, izvršni producent javna ustanova Centar za kulturu Vojislav Bulatović Strunjo. Podršku u festivalu pružilo je Ministarstvo kulture i medija Crne Gore, a partner je turistička organizacija Bijelo polje. 21. internacionalni festival tamburaških orkestara koji se ove godine održava u okviru manifestacije Ljeto u mom gradu bit će realizovan 26. i 27. jula na Gradskom trgu u Bijelom polju. Na festivalu će učestvovati tamburaški orkestri i solisti iz šest država – Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Severne Makedonije, Turske i Crne Gore. Festival će otvoriti Dječji tamburaški orkestar Škola za osnovno muzičko obrazovanje iz grada domaćina. Prvog dana festivala priliku da se pokažu bjelopoljskoj publici imaće i Gradski tamburaški orkestar Pljevlja. Dobru saradnju i tradiciju učešće na festivalu u Bijelom polju neće prekinuti ni ovog ljeta, pa će se tako pljevaljski sastav naći na bini sa ostalim najvećim tamburaškim sastavima iz regiona. Prvog dana festivala predstavit će se i Andrijana Božović, Kapa Margarita Bjanka, Bjelopoljski kud Tekstilac i mnogi drugi. Druge večeri festivala nastupit će tamburaški sastavi iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Turske, Makedonije, a u samoj završnici festivala bit će održan koncert Adila Maksutovića. Festival će biti obogaćen pratećim programom u okviru kojeg će biti održan Bjelopoljski biznis forum, koji će okupiti privrednike i goste iz dijaspore kao i eksperte iz oblasti ekonomije. Internacionalni festival tamburaških orkestara u Bijelom polju baštini i afirmiše tradicionalnu narodnu muziku stanovništva Crne Gore i zemalja iz kojih dolaze njegovi učesnici i jedan je od najprestižnijih festivala u ovom muzičkom žanru u jugoistočnoj Europi, što potvrđuju brojne pohvale i priznanja od strane učesnika i institucija kulture i turizma iz zemlje i regiona. Festival u Bijelom polju sličan je onom koji se godinama organizuje u našem gradu i koji će se i ove godine održati u našem gradu nakon što su riješene nesuglasice između organizatora festivala.
U okviru manifestacije Dani porodice Romanov, koju u Nikšiću treću godinu za redom, NVO Pandurica organizuje u saradnji sa Sabornim hramom Svetog Vasilija Ostroškog, a uz podršku opštine Nikšić i turističke organizacije Nikšić održano je veče satire. Učestvovao je naš sugrađanin Milenko Šarac. Gledamo prilog televizije Nikšić. U porti velelepne Nikšićke saborne crkve organizator je ugostio Milenka Šarca, autora iz Pljevalja, i književnika Janka Jelića, našeg sugrađanina. Ova manifestacija, napomenula je uvodnoj riječi Marija Jelić, jedan od ciljeva ima i podsjećanje na veze našeg i ruskog naroda, koliko je sličnosti u kulturi, vjeri i tradiciji, ali i koliko su te veze kroz istoriju bile jake i ostale takve do danas. Milenko Šarac, prepoznat ne samo u pjesničkim, već i u satiričarskim i aforističarskim krugovima, govorio je o ruskoj satiri i njenom istorijatu glavnim predstavnicima. Naveo je da staroruska književnost nedostacima i negativnim pojavama u društvu nije prilazila sa elementima humora, već da se tek u vrijeme Petra Velikog ukida tradicionalna zabrana smijeha i zabave i stvara povoljnija klima za oblikovanje komične i moralizatorske satire. Tek u 18. vijeku dolazi do razvoja satire kao pjesničkog žanra. Šarac je ukazao i na autore iz perioda 18. i 19. vijeka, skrenuvši pažnju na stvaraoce u 20. vijeku. Što se tiče 20. vijeka, ono što bi nazvali sovjetskim periodom, smatram da treba ukazati na satiričnu poeziju Vladimira Majakovskog, prozu Mihajla Bulgakova, Mihajla Zoščenka, Iljfa i Petrova, Danila Harmsa, Evgenija Zamjatina. Janko Jelić, autor je zbirke poezije, potom romana, zbirke priča, knjige drama i zbirke pripovjedaka, a njegovo stvaralaštvo nagrađivano je Domanovićevom nagradom, Vuko Bezarević, Nušićijade, Sterijinog pozorja. Obratio se tekstom Odbrana satire, ocjenivši da duh duhovitosti i duhovitost duha žive paralelno i usavršavaju se u srpskom jeziku i srpskom narodu vjekovima, te da smo nastavljači i dobri čuvari neprekidne tradicije satire u okeanu svjetske književnosti. Teško da je naš bezimeni narodni pjesnik mogao čitati Cervantesa, ali je upravo on dokaz da Don Kihotovski duh satire poznaje dublje slojeve jezika od onoga kojim mi sada govorimo i kojima se ja vama obraćam. Kroz te dubine isti tu duh se obreo i u našoj narodnoj epici, i to ni manje ni više nego kroz lik najopjevanijeg junaka srpskoga Marka Kraljevića, koji je svoj književni život upravo zaokružio i krunisao u Domanovićevoj satiri Marko Kraljević po drugi put među Srbima. Ovom prilikom književnik Milenko Šarac je čitao svoju satiričnu poeziju i aforizme. Dugo se nekontrolisano kralo, sada stvaramo sistem. Opet će izgubiti državu, a bili su je u džep stavili. Budale su na našim prostorima uvijek u prednosti, igraju na domaćem terenu. Rukometna juniorska reprezentacija završila je posljednja na evropskom prvenstvu koje se održava u Celju. Rudar je imao 4 igrača u ovoj uzrasnoj selekciji: Čolović, Radovanović, Jokić i Gazdić. Na evropskom rukometnom prvenstvu za igrače do 20 godina koje se održava u Sloveniji, naša reprezentativna selekcija zauzela je posljednje 24. mjesto. Generacija koju predvodi trener Draško Mrvaljević poražena je od Grčke 35-32 u meču za 23. mjesto na smotri najboljih selekcija kontinenta. To je 8. poraz naše reprezentacije u isto toliko odigranih mečeva u Celju. U grupi su bile bolje reprezentacije Sjeverne Makedonije, Austrije i Hrvatske, a zatim u doigravanju Italija, Švajcarska, Izrael i Grčka 2 puta. Tokom priprema za ovo prvenstvo, selektor Mrvaljević nije mogao da računa na nekoliko bitnih igrača u ovom uzrastu, što je na kraju rezultiralo veoma lošim nastupom. Međutim, ono što može da hrabri stručni štab pljevaljskog Rudara jeste to da su njihovi igrači pružali dobre partije u kontinuitetu. Osim golmana Dejana Čolovića, Rudar su predstavljali lijevo krilo Andrija Radovanović i bekovi Andrija Jokić i Filip Gazdić.
Njih četvorica odigrali su veoma dobar turnir i svakako će sa iskustvom više doći na pripreme pljevačkog kluba za novu sezonu. Pokazali su da, iako mladi, na njih može da se ozbiljno računa, što će svakako Rudarevi treneri i iskoristiti u sezoni koja nam predstoji. Vrijeme s jutra, pretežno sunčano, povremeno uz malu do umjerenu oblačnost, a tokom jutra na sjeveru po kotlinama moguća magla. Od sredine dana uz pojačan razvoj oblaka, mjestimično kiša ili pljuskovi sa grmljavinom u kontinentalnim predjelima, a lokalno su moguće kratkotrajne nepogode. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera usled procesa, ponegdje na udare i jak, tokom noći ponegdje pojačan sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 12 do 25, najviša dnevna od 25 do 35 stepeni. Na kraju hronike još jednom naslovi dan. U petak 19. jula akcija čišćenja Otilovićkog jezera uspješno realizovana. Iz organizacije Korak sa naukom najavljuju za 22. jul u Pljevljima veliki planetarijum koji stiže iz Beograda. 21. internacionalni festival tamburaških orkestara 26. i 27. jula u Bijelom polju. Nastupit će i gradski tamburaški orkestar Pljevlja. Milenko Šarac na večeri satire u Nikšiću. Rukometna juniorska reprezentacija posljednja na evropskom prvenstvu. Rudarevi igrači igrali solidno. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i vruće, popodne na oblačenje. Poštovani gledaoci, toliko u ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala za pažnju, prijatno večer.